I zato dva ajeta za kraj halki za razmišljanje da podijelimo. Kaže Allah dželešanu: "Vali men hafe meqame rabbihi džennetan." Onaj ko bude se bojao svoga gospodara, ko bude svjestan svoga gospodara, ko bude stajao pred Allahom iskreno, dobit će dva dženneta. Kažu učenjaci, džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu. Šta je džennet na dunjalku? To je osjećaj sreće i zadovoljstva u grudima zbog spoznaje da je Allah tvoj gospodar, da ne robuješ dunjalku i prolaznim stvarima. Allah kad u Kur'anu o sreći govori, kaže: "U emmel ledine su'idu fe fil dženneti." Samo na jednom mjestu Allah govori, spominje ovaj izraz sa'ade, odnosno sa'ade, glagol koji ukazuje na sreću. "U emmel ledine su'idu fe fil dženneti." Što se tiče sretnih, oni su u džennetu. Učenjaci kažu da se to odnosi na džennetlije na budućem svijetu, ali i na one koji idu prema džennetu. Sretni su u džennetu, na dunjalku i na budućem svijetu. Zadovoljni sa Allahom u svakom stanju. Ako ne osjetiš sad zadovoljstvo sa Allahom, slomite nešto dunjalčko, imaš problem, imaš iskušenje, ali ti opet ne gledaš to kao krajnji smisao svog života, nego vidiš Allaha koji te kroz to odgaja, koji te vodi prema sebi. Vidiš gospodara koji ti uzima da bi ti dao. Vidiš da te Allah kroz to sačuvao možda nekih ljudi. Vidiš da ti gospodar daje lekciju, neku važnu životnu lekciju. Zar ima sretnijeg insana od tebe na dunjalku? Ne može da se nađe, subhanallah. I zato ono si što očekuješ. Očekuješ džennet, nek ti bude džennet na dunjalku ovdje. Sada, budi zadovoljan sa Allahom. Kao što kažu učenjaci, kada bi otvorili prsa vjernika koji je spoznao Allaha, u njima bismo pronašli toliko sreće i zadovoljstva da kad bi se podijelilo stanovnicima jednog grada, sve bi ih sretnim učinilo. Tu vjeru mi moramo unijeti u naše živote. Takvu vjeru tražimo. Vjeru koja je tvoj smisao, koji je tvoj oslonac, koja je tvoja snaga. Ne vjeru koja je na jeziku, ne vjeru koja je samo onako da priznaš da si musliman, nego vjeru koja je podrška tvoja na putu kroz dunjaločke izazove na cilju do Allahovog zadovoljstva. I s druge strane, ako očekuješ Allahu kaznu, ako nemaš lijepo mišljenje o njemu, ako više vjeruješ šeitanu koji te poziva u džehennem, ako to očekuješ, onda ćeš ti ići tim putem. I zato Allah u Kur'anu kaže u jednom ajetu: "Vola terkenu ila ledina zalemu." Kaže, nemojte naginjati prema zulumu. A najveći zulum, kao što Allah u Kur'anu kaže: "Inne širke la zulumu na azim." Najveća nepravda, najveći zulum je da Allahu nekoga ravni smatraš. Nemojte ići prema onome da Allahu nekog ravni smatrate. Nemojte da činite nepravdu, kaže gospodar. Najveća nepravda je da Allaha negiraš, da njega jednog jedinog ne voliš, da mu ne robuješ. I šta je posljedica toga, kaže Allah? Fetemes sekumun nar, pa će vas vatra doticati. Jel se misli samo na vatru na budućem svijetu kao kaznu? Ma ne misli se samo na to, subhanallah. Nego se misli i na vatru grižnje savjesti u čovjekovoj duši. Onaj osjećaj nezadovoljstva, onaj osjećaj nespokoja, onaj osjećaj depresije, onaj osjećaj teškoće, tegobi, kao da se čita svijet na tvoja ramena sručio. Šta je uzrok zato što si daleko od Allaha? Šta je uzrok zato? Zato što si očekuješ ono što nije Allaho zadovoljstvo i njegova ljubav. Ne očekuj to, očekuj Allaha, očekuj njegovu milost. Ima lijepo mišljenje o Allahu, očekuj njegovu nagradu, očekuj da će te on pomoći, očekuj da će ti put pokazati. Ima lijepo mišljenje o Allahu, on će ti džennet na dunjalku dati. Nemoj očekivati ono što šeitan želi. Sve što je negativno, neuspje, negativa, pesimizam, sve ono što šeitan želi, ako se nađe u tvome srcu, ti ako budeš to očekivao, ti ćeš koračati još na dunjaluku stopama onih koji idu prema teškoći, prema vatri, prema grižnji savjesti, prema da nas Allah sačuva džehennem.